Molim vas, ustanite, zaseda sud Bosne i Hercegovine. Dobar dan, izvolite sjesti. Nastavljamo sa glavnim pretresom od 29. marta ove godine. Pristupili na današnji glavni pretres. Na Kajmakoviću, Čolak Čavka sa saradnikom. Prvo optužen je priveden, tako, branioci. Parija Karkin. I? Rusmir Karkin. Drugo optužen je Stipanović Saša. Prisutan. Priveden, branlac. Advokat Bilić Senad. Zubanijas. Zubanijas, prisutan. Advokat Ifet Ferage, častni sud. Zahitović. Muamer Zahitović. Advokat Kapo Muhidin, branlac. Mašević. Hilmija Mašević. Branijucima. Advokat Rašević Milorad. Advokat Refik Arnautović. Lakić. Tu. Priveden. Branlac. Dejan Bogdanović. Memović. Memović prisutan. Sa braniteljicom. Advokat Ida Pusić. I Aljović. Tu. Advokat Kerim Čelik sa saradnicom. Časni sude, mogu li se samo obratiti se? Hajde, izvolite. Ja imam neku obavezu u 12 sati na kantonalnom sudu. Pa bi molio razumijevanje, kolega Fahrija Karkin se je saglasio da me zamijeni, to će biti otprilike jedno sat vremena, sat i po, da odem pa da se vratim, pošto je izabrani branilac. Slaže li se Aljević? Slaže. Branilac, pristaje, je li tako? Da, hvala. Dobro. Ovaj sud je zaprimio sporazum o priznanju krivnje, kojeg je tužilaštvo Bosne i Hercegovine zaključilo sa optuženim Memović Ajrudina dana 30. marta 2012. godine. Tužiteljstvo imalo prijedloga u vezi ovog sporazuma? Mogu sjetiti. Predlažemo da se razdvoji postupak u odnosu na ovog optuženog. Dobro, da čujemo odbrane. Mi se ne protivimo prijedlogu tužilaštva. Dobro. Memović? Ne protivimo. Da čujemo ostale odbrane, izvolite. Saglasni. Jasni sude, ja samo imajući u vidu da je optuženi Memović u pritvorskoj jedinici ovdje suda Bosne i Hercegovine. Ako se nakon završene procedure i ako se zaključeni sporazum prihvati i optuženi uputi na izdržavanje kazne, ja bih zamolio da se moj klijent prebaci onda ovdje u pritvorsku jedinicu u Sarajevo. Dobro. Hvala. Dalje odbrane. Saglasni čas. Saglasni smo. Mašević. Saglasni. Ne protivim se. Dobro. Odluku ćemo donijeti na kraju pretresa. Sad ćemo ići sa izvođenjem danas pozvanih svjedoka. Do 12 sati smo pozvali 4 svjedoka, od koji su pristupili Peršić Dragan i Kajević Fikret. Koga ćemo prvo? Peršić Dragana. Dobro. Pozovite svjedoka. Dobar dan, izvolite sjesti. Recite nam vaše ime i prezime. Dragan Peršić. Ime oca. Bogdan. Šta ste po zanimanju? Električar. Jeste zaposleni? Ne. Gdje stanujete? Trg Nezavisnosti, 23 kroz 1. Dobro, koje godine ste rođeni? Prvi, treći, 78. U?
u Sarajevu. Dragane, pozvani ste kao svjedok u ovom krivičnom predmetu. Dužnost svjedoka je da govori istinu, lažno svjedočenje predstavlja krivično djelo. Imate tu ispred vas tekst zakletve za svjedoka, pa molim da pročitate na glas. Zaklinjem se i izjavljujem da ću o svemu što pred sudom budem pitan, govoriti istinu i ništa od onoga što mi je poznato neću prešutiti. Prvo će vas ispitati tužilaštvo, poslije ćemo dati priliku odbrani. Izvolite, tužiteljice. Dobar dan za svjedoka. Dobar dan. Gospodine Perišić, možete reći, jeste li vi osuđivani od strane ovoga suda? Jesu. Za koje krivično djelo i na koliko? Ne znam sve kako ide to krivično djelo, organizovani kriminal. Dobro, na koliko ste osuđeni? Godinu i pol. Jeste li odlično ali kazni? Jesu. Neki dan izašao. Molim? Neki dan izašao. Ajde, sretno. Recite mi, kad ste vi lišeni slobode, odnosno da li ste ikad lišavani slobode? Ne svatam pitanje. Da li ste ikada po tom predmetu, znači zbog kojeg ste odgovorni, nisam, sam sam pristupio sudu. Aha. Da li je razlog vašeg nelišavanja ta slobode bilo neko ranjavanje? Jeste. Možete li vam reći kad se to otprilike desilo? 7. marta. Koje godine? 2009. Dobro. Možete li ukratko ispričati šta vam se desilo? To je bilo ukratko. Pa ukratko je to bilo i ukratko ispričati. Bilo ukratko. Pa ništa, krenuo u kući. Šta ti? Pucao čovjek na mene, ništa. Dobro, recite mi, s kim ste bili taj dan? Taj dan bio sa Šurom i malim Zemanćem. Kako se oni zovu, možete nam da čemu? Elis Zemanć. Elis Zemanć, on nam je Šura. Vi stanujete gdje, rekli ste? Trg Nezavisnosti 23. Je li to naselje Alpašno polje? Jeste. Da li ste taj dan se kretali svojim putničkim motornim vozom? Jes. Koje marke je to vozom? Mitsubishi Pajero. Dobro. Da li ste se dovezli do svoje kuće? Jes. Možete li opisati, je li to stambena zgrada gdje vi stanete? Na kom katu ste? Prvi sprat. Dobro, jeste li ušli u zgradu? Nisam. Šta se je desilo, možete li detaljiti? Ništa, krenuo da uđem na stepenicu. Odakle ste krenuli? Iz svog auta, to je, znači parkirao sam ga, predlazi, krenuo da uđem, ulazi, to se desilo. Dobro, šta se je desilo? Šta vi osjetite i čujete? Čujem pucanje. Kad govorimo o pucnju, razumijete li se vi u pucanje? Pa slabo govorim. Slabo, jel? Pomalo. Dobro, Da ne lažemo se, znači malo. Dobro, nećemo se lagati. Recite mi, koliko pucanja čujete poslije tog prvog? Prvi sam čuo, pa možda jedno 5-6 komada, sve ukupno. Sve ukupno. Ja, s ulaskom ulazi. Dobro, sad mi recite, koliko to traje po vašem mišljenju? Pa šta traje, 4-5 sekundi. E sad mi recite, se radi o rafalnoj paljbi ili pojedinačnoj? Ne radi, pojedinačno. Pojedinačno. Pištolj. E sad, jel se čuje to? Čuje. Znači, je prigušeno? Ja se ne razumijem. Nije prigušeno. Nije prigušeno. Prigušeno, nije. Rekli ste da ste čuli prvi pucan. Poslije tog prvog pucanja, šta osjetite? Ništa, prvi pucan je bio u leđa, me pogodio metak, onda sam se okrenuo i vidio ovakvu siluetu. Dobro. Kad vidite siluetu, šta vidite? Ništa, visok, mršav momak, kapa na glavi. Dobro, sjećate li se kako je bio obučen? Imao je duksert, ja mislim. Koja je boja? Crna je LTG plava. Dobro. Koje je doba dana kad se to desilo? Ne znam, možda neki između 7 i 8, sa 19, 20 časa. Dobro. Recite mi, rekli ste da ste čuli 7-8 pucnjeva, jel? 5 do 6, ne znam, možda je bilo 7. E sad recite, na koliko mjesta ste vi pogođeni i da li ste pogođeni? Rekli ste prvi u leđa. Jeste. Gdje ste sve pogođeni? U leđa, dva ovdje, jedan kroz pluća, jedno možda 5-6 metaka. Rekli ste da je prvi dobijen u leđa i da ste se okrenuli. Ti ostali pogoci, da li su bili sprijeda ili sleđa? Dva sprijeda, ostali opet sleđa. Sleđa. Jeste se vi okretali? Jesam okrenuo se jer nisam u tom momentu, nisam mogao da skontam šta je, da vidim šta je. Je li taj čovjek išta govorio koji puca na vas? E sad mi recite, opisali ste malo prije u čemu je bio. Možete li mi opisati pozu tog čovjeka? Kad kažem pozu, vidite li nešto rukama tog čovjeka? Vidim. Šta vidite? Vidim pištolj. Da li sija pištolj? Jeste videli boj pištolj? Nisam mogu u tom momentu nešto. Sija vatra iz njega, ništa drugo. Šta će sija? Dobro. Sad recite, vidite li pozu čovjeka koji drži, jel, pištolj? Drži dvije ruke pištolj, tešno pucano. Sa dvije ruke drži pištolj. Pa, recite mi, šta to je za vas u tom momentu značilo, obzirom da neko drži pištolj s dvije ruke? Ne znam, kako mislite šta je znam? Da li je nasumice pucano ili... A nije. A nije svadba. Nije. Dobro, vi im to recite. Pa nije nasumice. Šta znači? Pa došao valjda da mu ubiješ, šta znači? Da li precizno cilja u vas? Pa valjda cilja, će ime pogoditi. Drži, znači pištolj s dvije ruke. Dobro, recite mi, da li ste uspjeli ući u haustor?
zgrade? Jeste. Da li, nakon što ulazite u haustor zgrade, čujete još pucnjeve? Čujem. Da li se oni udaraju nešto? Pa pucale u ulaz, ja sam već ušao u ulaz i to je to. Dobro. Jeste uspjeli doći do svog stana? Jesi. Na kom indikatoru? Prvi isprat. Dobro. Šta ste tad uradili? Ništa, ušao u kuću, onda sam opet izašao. Jeste krvarite, jeste uspjeli telefonirati? Krvarim ostane nogama, pravi heroj. Pravi ne. Dobro. Dobro, recite mi, jeste uspjeli telefonirati nekome? Ne znam, nećećam se, ja mislim da sam ja u supruga da hitnu neko zvao. Dobro, dođe li hitna? Prvo dođe policija, pa ja sjedio 5 minuta, pa tek onda. Dobro, gdje ste sjedili? Pa sjedio u patrolnom autu, kada ne smijem da te mica s lica mjesta. Niđe veze, jel' tako? Dobro. Ja. I dođe li hitna? Dođe. I? Ništa, do cuma, svjestan, onda mu uspavali, onda... Sad mi recite, koliko ste vi, pošto je bio vještak koji je vještačio vaše povrede, na osnovu otpusnog pisma i medicinske dokumentacije, sad mi recite koliko vi imate saznanja da ste zadobili povreda? Ne morate reći koje, mislim... Ja mislim 5. Da li sad osjećate posljedice od tog ranjavanja? Molim? Ništa. Jel imate još metaka u sebi? 3 ili 2 slagaća. Gdje, u kom dijelu se nalazi? Jedan između 7. i 8. rebra, taj znam malo neka žulja i ja mislim u stomaku 2. Ne smijete kroz rengen proći, jel? Prođem ja, Boga. Dobro. E sad mi recite, vaša saznanja u pogledu izvršenja ovog krivičnog dijela, gdje ste vi oštećeni. Ja. Sad mi recite, da li ste vi kao čovjek se raspitivali ko mogao to počiniti, odnosno kakva su vam saznanja bila? Znam ja sve koji to mogu počiniti, ali ne vidim ljude. Dobro. Sad mi recite, ko je to po vama, po vašim saznanjima počinio? Počinio kalender. Ova jedan mongoloid iz Kasendolske. Ovako, dobro, ne morate govoriti. Pa ne, tako je za mene, mislim. Dobro. I ova jedan nema ga sad. Koji, kako se zove taj? Ne znam, nije, ne bi ga, ne mogu moje ime spomenuti. U izjavi ste decizno spominjali ta imena, pa zato vas spominjali. Pa ne, znam i ja ovako. Pa recite mi imena. Ali ne mogu sad nekako da pofatam. Nema, i kad bi vidio, odmah bi se asjetio. A recite mi, taj visoki mršav koji ste spomenuli da je bio u Crnome, ko je ta osoba? Jeste vi saznali? To je valjda ta kalenderova ubica plaća. Pa kako se zove taj ubica? Pa ne znam, život tam sad kad se... Rajko, jel? Jes, Rajko. Rajko. Yes. E, da li ste vi nakon ovoga, prije lišavanja slobode Zijada Tulkovića, imali neke pozive na svoj mobilni telefon? Od koga ste imali pozive? Pozive od jednog prijatelja. Odakle je taj prijatelj? Pa... Je li iz Bosne i Hercegovine? Nije, iz Crne Gore, ali bude i u Bosni i Hercegovini. Dobro. Da li vam je taj prijatelj, jel? NN prijatelj? Da. Dao neke informacije o pogledu vašeg ranjavanja. Jeste. Šta je rekao? Dao koji sam ja znao, ali eto, on je potvrdio to. Ništa da je kalender dao par, jer sam ja smetao u poslu, platio. Izvinite, to... koji je posao igra? Pa neki, nešto neki sam ja, posao. Ja možda imao kompleks, ne znam, možda sam bolje pio od njega, ne znam, nešto jest. Dobro. Ali uglavnom, znači, platio, doveo tog nekog izbijeljne, odakle ga je doveo, i ovaj vozio, i to je to. Recite mi, na koji mobilni telefon, odnosno broj vam je taj prijatelj vas kontaktirao? To se sad ne sjećam. Jeste li mogli tužilaštvo, kad ste, vi ste došli sami nepoznani u tužilaštvo? Sam, ja došao prije sve ovo što se desilo i rekao to kako je bilo. Dobre. I vi ste te ljudi onda pustili kuće. E sad mi recite ovo. Ja. Taj broj telefona, mobilni, koji ste, da li ste vi predali taj telefon, odnosno karticu tužilaštvu? Nisam. Bacili ste, jel? Bacili. E sad mi recite ovo. Dan pred vaše lišenje slobode, da li ste posjetili ugostiteljski objekat, je li to ugostiteljski diskoteku Akva? Lišenje slobode. Nakon vašeg ranjavanja, izvinjavam se. Jesam, ja mislim da sam trebao da razvršim karte za 8. mart. Dobro. Saša Mać, ja mislim trebao. Ili, I Vaca Lukas. Neko je od njih. Neko je, dobro. E sad mi recite, da li ste tu sreli nekoga? Jesam. Koga? Sreo Zijada. Otkad poznajete Zijada Tulkovića? Znamo se, mi smo dobri, strašno. Dobri ste. Boga. Otkad ste dobri? Dobri smo. Odnedavno, jel? Nismo. Dobro. Godine. E sad recite, recite mi, da li ste se sreli sa Zijadom Tulkovićem? Jesam, sreo sam ga. I? Ništa. Šta je? Pozdravili se i tu je to. Pošto uvijek pozdravimo kad se vidimo. Čak nekad u Parku Prinčeva smo ručili sa ženama. Kada? Pa eto, prije toga, ne znam, možda se on nešće, ali ja sam... Da ste vi kada bili u sukobu sa Zijadom Tulkovićem? Nikada. Nikada. A jeste imali neki poslovni odnos sa istim? Nisam, ali nikakvi, kupio sam motor od čovjeka i tu je to platio. Za koji iznos ste kupili taj? Pa ne znam, neki 7-8 hiljada. Recite mi, da li potražujete krivično gonjenje ili postavljate li imovinsko pravo? Vratili smo ovo, Boga mi, ja imao sam, mogli ja nešto reći vezano za ovo. Čujete pitanje, dragi? Ja, ne tražim znači, ništa, pitanje, ne dajmo što ne tražite ću, ništa. Već, ne da to će završiti ovo da dođem čovjek u postim. Nema više kako... pitanja, hvala, najljepše. Ja.
Odbrana. Nećemo ništa pitati, ali evo, zbog ovog zadnjeg pitanja. A zašto vi ne tražite krivično gonjenje? Šta ću tražiti? Dobar čovjek. Dobar ste čovjek. Boga. Već je ovo, znaš šta je mene ovdje najtužnije u ovom svemu, ljudi koji stoji iza toga, koji sam rekao u tužilaštvu da imaju veze s ovim to prije, ovo nek što su oni pohapšeni, ljudi bili na slobodi, ovo je, niđe ne vidim jednog, bog dobrog onog jednog neće ne vidjeti, ali ovu dvojicu, niđe veze, onaj mongolijice voza po gradu, onog negdje, Bože sačuvaj, Boga, to mi nije jasno. Pustiti ljudi priznali, znači gledao ja u zatvor, bio gledao na televiziji kako govori, vozio, palio neke stvari naftom u kotlovnici. Voza se po gradu, čovjek, niđe veze, ne shvatam. Ja ne, ili možda to tako može, a ja možda njemu to da napravim, da dođem ovdje, mene bi zatvorili 100%. A tražite li krivično gonjenje protiv nekog drugog? Ma ni protiv, traži protiv kalendara, ja bi njega krivično gonio. Mislim, gonio bi ga ja da mogu kako, ali ne mogu ovako, pa bi ga krivično gonio. A Zivne? Ma šta ću njega? Nema mali Zivo veze s tim? Ma nema, pa nije kalendar maloljetan, nismo mi djeca. Da njega hvala. Neko može nagovoriti na to. Hvala, Žiga, hvala. Samo te zafalim, nemam pitanje. Pa pitan. Nema, što ćemo se zafalim? Ima li dalje odbrane, ostale nemaju. Ima li tužilaštvo dodatne pitanje? Malo prije smo zaboravili, ako mi dozvolite. Znate li vi Cigana Gangu? Znam. Kako je? Je li Cigan Ganga dolazi vam u posjet kad ste ležali? Izvinjavam, stvarno sam zaboravila. Jest, dolazi. Svaki dan mi je bio. Da li je Gango Cigan spomnio da je taj dan ranjavanja bio sa Isljamom? Slagač, ako kažem, ja mislim u Merkatoru, da su bili na dobro. A recite mi, da li vam je Gango Cigan rekao šta je kupio tada u... Ili košulju, ili kravatu? Zbog 8. marta života, dobro. Tako nešto bi. Nemam više pitanja, zaboravila sam malo prije. Ali ne sjećam se ja to i dan. Dobro. Dragi, mogli ja... završili smo s vašim svjedočenjem doviđenja.